Čović je još jednom ponovio da je ukupni dug Beograda 960 miliona evra, ovaj put deleći novinarima spisak svih kredita i kamata za narednih 26 godina. Zaduženje Beograda po tom osnovu iznosi 660 miliona evra, plus, kako navodi Čović, još 310 miliona evra koliko zajedno iznose neizmirene obaveze javnih i komunalnih preduzeća i direkcija, ali i PKB-a. Takve tvrdnje demantuje bivši gradonačelnik Dragan Đilas. On je kao dokaz dostavio izveštaj Uprave za javni dug Ministarstva finansija, u kojem se navodi da je zaduženje Beograda 398 miliona evra. Navodeći da je Uprava za javni dug jedina nadležna za praćenje i evidenciju duga lokalnih samouprava, Đilas ističe da po zakonu o javnom dugu grad nije prezadužen, što piše i u dopisu. Vrlo interesantan za zbunjivanje i dezavuisanje. Znači, ono što ljudi koji se bave strukom i kompetentno treba da rastumače, to je da je ovaj dopis napravljen na osnovu podataka koje je jedinica lokalne samouprave dostavila. Prema tome, ko je to dostavio? Pa grad Beograd ili gospodin Đilas? Čović demantuje i Đilasove tvrdnje da je privremeni organ najavio zaustavljanje subvencija i socijalnih davanja i stopirao započete investicione projekte, ali ipak najavljuje da će neki od tih projekata biti predmet istrage. Počevši od bulevara, Požeške, mosta, nabavke tramvaja, podzemnih kontejnera, kupovine zgrade Ineksa, mislim, dosta priče oko toga. Nadležni državni organi, evo, pozivamo ih da dođu i da jedan po jedan projekat i oni izanaliziraju, pa neka bude onako kako oni utvrde. Jer oni jesu nadležni za jedan takav pristup. Za novu privremenu gradsku vlast dva strateški najvažnija projekta su metro i Beograd na vodi. Čović najavljao da će uskoro početi prva faza realizacije Beograda na vodi, koji se kaže neće graditi iz kredita, već partnerski. Ima odgovor i na pitanje Demokratske stranke zašto nije puštena u rad pristupna petlja u Jurija Gagarina. Apsolutno je tačno da nismo pustili. Ali sad vi meni recite, da li grad Beograd treba da pusti nešto za što nema upotrebnu dozvolu? Da li grad Beograd treba da pušta bilo koji projekat i investiciju bez građevinske ili upotrebne dozvole? Sam grad krši sopstvene zakone, kako onda građani da poštuju sve te zakone? Eto, to je razlog, ništa drugo. Da je bilo po željama, tromesečni privremeni budžet grada iznosio bi 24 milijarde dinara, ali budući da para nema i da su dugovi veliki, privremeno veće smanjilo je budžet na 15 milijardi dinara. U skladu sa merama štednje, kaže Čović, bit će organizovani doček nove godine na trgu, ali još nema detaljnijih informacija o tome.